Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam nešto više govoriti o jajima i zapravo kakva jaja vi redovito jedete. Ono što je danas najbitnije za reći, veliki broj vas konzumira jaja koje kupujete u dućanima. I ova jaja koje vi konzumirate u dućanima su jako velike razlike u samoj kategorizaciji i kvalitetima samih jaja. Današnja emisija će vam pričati dubinski o tome kakva jaja vi konzumirate, kakva jaja zapravo ne bi trebali jesti i koja su jaja eventualno ili zapravo najbolje za vaše zdravlje. Ono što možemo reći, ako vas kupovina jaja u dućanima ostavlja pod stresom, niste jedini. Na ambalažama jaja postoji toliko različitih oznaka, slobodnog uzgoja, u kavezima, podni uzgoj, slobodni ekološki uzgoj. Ono što prije svega itekako morate voditi računa. Daleko najzdravija jaja koje bi trebali konzumirati ako je ikako moguće, to će biti jaja koje su organskog, dakle ekološkog uzgoja, jaja koja su nastala od kokoši, koja su konzumirana, zapravo hranjena travom, pašnjacima, recimo svim onim prirodnim sastojcima kako su nekad naše bake, djedovi, preci, dakle uzgajali sama jaja i zapravo kokoši. Tu razmišljamo o konzumiranju trave, sjemenki, crva ili kako god, što se znači o vanjskim uvjetima koji su daleko najzdravija verzija. Međutim, to u najmanjoj broju slučajeva zapravo svi mi konzumiramo i onda imamo puno većih problema jer ona jaja koje konzumiramo i kupujemo u dućanima su puno manje kvalitete. Ono što možemo reći, organska jaja slobodnog uzgoja legu kokoši koji su hranjeni samo certificiranom organskom prehranom, bez GMO-a ili nus proizvoda životinjskog podrijetla. Organska jaja slobodnog uzgoja dolaze od kokoši koji su hranjene travom, sjemenkama i insektima u vanjskim uvjetima. I to je njihova primarna prehrana. Istraživanja pokazuju da organska jaja i jaja uzgojena na pašnjacima imaju daleko zdraviji nutritivni sadržaj od svih ostalih jaja koje vi konzumirate. I vi kada dođete u dućan, drugi puta pokušajte gledati ambalaže jaja koje kupujete. Dakle, jako dobro ih pogledajte, jer postoje različite kategorizacije jaja koje vi jedete. Realno, što su jeftinija jaja, to su puno lošija za vaše zdravlje, što su vjerojatno skuplja, vjerojatno su bolja. Međutim, vodite računa o nekoliko jako bitnih činjenica. Prvo što morate računa voditi u najvećem broju slučajeva jaja koja se konzumiraju iz vaših nekih lokalnih farmi i specijalno možda iz vaše zemlje gdje živite imat će oznaku na vašim jajima koje kupujete jaja iz zemlje tete. Naprimjer, ja živim u Hrvatskoj i mi kad odemo u dućan i pišu da su ovo jaja sa hrvatskih farmi, generalno to je odmah dobra vijest. Tako isto tako zapravo bilo koja jaja iz vaših zemalja, ako su uzgajena kod vas, vjerojatno je bolja situacija nego da su jaja uvezena iz neke druge zemlje. Apsolutno razmišljajte da oznake na ambalažama se mogu različiti. Oznake na jajima mogu se prije svega vidjeti po 4 različita, ajmo reći, razreda. Može imati oznaku XL ili vrlo velika jaja, koja su jaja od 73 grama i veća. L ili velika jaja su od 63 do 73 grama. M ili srednja jaja, to su od 53 grama do 63 grama. I S ili manja jaja, to su manje od 53 grama. To je jedna druga kategorija što bi trebali pogledati, to je generalno vezano za veličinu jaja. U najvećem broju slučajeva imate ove 4 karakteristične vrste. Pa onda imamo dakle jaja iz određene zemlje, imamo određenu veličinu jaja. Dalje što bi trebali pogledati. Apsolutno razmišljate da u zakonu je pojašnjena razlika između A i B klase, obzirom na kakvoću jaja koji se klasificiraju. Jaja A klase ili su svježa jaja ili jaja B klase su namijenjena industrijskoj preradi. Opet je naravno bolja verzija kad se konzumiraju jaja svježega tipa. To je isto jedan od onih informacija koje morate lijepo čitati na samoj etiketi i ambalaži. I sada dolazimo do onoga nešto što je ključno kakav vi jaja konzumirate. Prvo ću vam reći najgora verzija i najlošije kvalitete jaja koje vi jedete, a imat ćete lijepu oznaku na onim ambalažama. I tu će lijepo pisati kavezni tip uzgoja. Ovako proizvedena jaja su u pravilu jeftinija od podnog
a posebno od jaja slobodnih i ekoloških nesilica. Tu se kokoši nalaze u kavezima, hrana im dolazi na pokretnim trakama, u točno određenoj količini za svaku. Vodu dobivaju također automatski na kapaljku, kao i svježi zrak koji se upuhuje u prostor. Prirodnog svjetla nema, a kada snesu jaja, ona se otkoturaju na traku koja ih nosi dalje. Ovaj način uzgoja je naravno proizvođačima najjeftiniji, jer vi u te kaveze nagurate enormnu količinu kokoši koji žive u jako lošim uvjetima i oni realno jako kratko i žive. Poanta je cijele priče da u jako malom prostoru stavite veliku količinu kokoši koji će kasnije sa vremenom proizvoditi određenu vrstu jaja. I tu odmah imamo velikih problema, jer već jaja ili zapravo kokoši žive u totalno, ajmo tako reći, za njih nehumanim uvjetima. I nažalost takva vrsta jaja normalno da je nisu kvalitetna ni blizu od onoga što mi nazivamo slobodnog ili ekološkog uzgoja. Ono što možemo reći, jaja koje žive u zatočeništvu, imate čak farme koje imaju 100.000 u jednoj farmi ili staji, sa malo i nimalo pristupa sunčevoj svjetlosti. Zbog loših životnih uvjeta, koji su jednaki velikom stresu, farmeri kokošima često režu kljunove, kako bi ih spriječili da čupaju svoje ili tuđe perje. Njihovi životi su brutalno kratki i u suštini su prisiljeni polagati jaja neprirodnom brzinom. A čim počnu usporavati, zbog svog prirodnog sata i količine jajašaca u sebi, bivaju ubijeni i to je najgora verzija vrste jaja. Dakle, vodite jaja iz kaveza ili kavezni uzgoj. Druga vrsta koja je isto prilično loša, ali je malo bolja od ovoga, biti će podni uzgoj. To generalno znači da više kokoši nisu u tim kavezima, nego su pušteni na malo većim prostorima, ali opet generalno razmišljamo, to su uvjeti koji su prilično loši. Jaja iz kaveznog i podnog uzgoja su vjerojatno najjeftinija i daleko najlošija za vaše zdravlje. I kada govorimo o slobodnom ili ekološkom uzgoju, ovi načini proizvodnje jaja podrazumijevaju boravak nesilica u zatvorenom tijekom noći, i to dok spavaju, a po danu izlaze van na otvorenom, gdje se slobodno šeću naokolo po svježem zraku. Hrane se žitaricama i razlika između slobodnog i ekološkog uzgoja je u tome što u ekološkom uzgoju žitarice ne smiju biti tretirane kemijskim preparatima i određenim vrstama lijekova. Jer vaše kokoši kada se hrane slobodnim i ekološkim uzgojem jedu što ono pojedu vani, ali puno puta farmeri tim kokošima još daju određenu vrstu hrane da za normalan život. I naravno da nije ista određena vrsta hrane kada je nekakav pravi organski proizvod, postoje puno više hrane koje se daju kokošima, koji su krcate GMO. I tu specijalno razmišljamo da se najčešće kokoši hrane sa kukuruzom i sojom, koji su u ogromnom broju slučajeva GMO tretirani. I onda ako takav kokoši jedu takvu vrstu hrane, možete očekivati da ona jaja koju konzumirate da su krcata ovim GMO supstancama koje nama mogu pogoršati zdravlje. O tome itekako vodimo računa. Isto tako možemo reći da voda je ovim kokošima iz slobodnog i ekološkog uzgoja dostupna svude, ne dobivaju ih na kapaljku i to je jako dobra situacija. Ono što je još nekoliko situacija, volio vam reći. Osim uzgoja u kavezima i podnog uzgoja što je lošije, ne želimo da se te naše kokoši hrane GMO, kukuruzom, sojom i slično, međutim, nažalost, u velikom broju slučajeva tijekom svijeta ove kokoši se hrane još puno gorim situacijama što zapravo ne bi vjerovali. Određene vrste farmi hranu kokošima sa nečim što se nazivaju nus proizvodi životinjskog podrijetla. To uključuje sve od ostataka od kokoši, perja, organa, krvi, kože pa čak i izmeta. Ova praksa može šokirati mnoge, ali to se nažalost događa. Isto tako, veliki broj vas to vjerojatno i zna, kokoši itekako mogu biti uzgajani i zapravo tretirani sa velikom količinom antibiotike. Pa onda možete dobiti hranu i što se i u velikom broju slučajeva događa kod ovako farmi, kokoši su hranjene hrpom antibiotika, hormona, rekli smo GMO hranom i puno toga i nažalost taka jaja su puno lošije kvalitete.
Dakle, u glavnom slučajevima vodite računa da pokušate kupiti jaja iz slobodnog i ekološkog uzgoja, iako su oni nešto skuplja, jer da su daleko bitnija i zdravija za vaše tijelo i jaja su generalno savršena namirnica. Jaja obožavam, redovito ih konzumiram, ja se osobno trudim kupovati jaja kod nekih lokalnih uzgajivača u vašim mjestima, jer oni lokalni manji uzgajivači u većem broju slučajeva imamo šansu da dobijemo neke kvalitetna jaja. Dakle, vodite računa, ovo su neke osnovne informacije koje bi svako trebao znati, a tiče se jaja. A svi moji dragi gledatelji, kako vi možda uzgajate jaja? Možda ste vi jedna od tih osoba koja ima kod kuće kokoši vlastitog tipa, pišite, komentirajte dolje ispod video zapisa. I moji dragi gledatelji, ukoliko želite svakodnevno dobivati moje savjete o najboljim načinima liječenja i prepoznavanjem velikog broja bolesti, pretplatite se na moj kanal. I svi vi koji želite dobivati od mene osobno specijalne programe prirodnih liječenja i želite da vas ja liječim kao pacijente iz cijeloga svijeta, nazovite moju ordinaciju, dogovorite termine liječenja, ja ću se, drage volje, potruditi izliječiti vaše bolesti i oboljenja. Ja vam zadnje 24 godine liječim pacijente, rekao sam, iz cijeloga svijeta i to radimo i na hrvatskom i na engleskom jeziku i to bude fenomenalno. Koji su nevjerojatne zdravstvene blagodati i redovito konzumiranje jaja? To otkrite u ovom video zapisu pored mene. Hvala lijepo što me pratite me i dalje. Do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.